Cilj skupa jeste da se pošalje poruka javnosti o formiranju regionalnog javnog preduzeća, jer jedino na taj način aerodrom Ponikve može biti postavljen u punu funkciju, istakao je Milan Stamatović, predsednik opštine Čajetina, prilikom obraćanja medijima na današnjoj konferenciji. Grad Užice i sam gradonačelnik i načelnik okruga su govorili o tome da je potrebno da se aerodrom Ponikve formira kao regionalno preduzeće i da se te statusne promjene izvrše i da krenemo u tu proceduru, jer ima tu sigurno puno posla da se lokalne skupštine izjasne, da prihvate ili ne prihvate, da grad Užice tu inicijativu prosledi svima nama, a da to bude sve pod patronatom, znači regionalnih vlasti, načelnika okruga, republičkog nivoa, ministarstava i predstavnika vlade. Od države očekujemo da bude partner i da osnovna infrastruktura ostane u vlasništvu Srbije, a da lokalne samouprave iz okruženja budu osnivači i na taj način podele troškove koji nedostaju za neometano funkcionisanje aerodroma, dodao je Stamatović. Izostanak predstavnika republičke vlasti, ali i predstavnika lokalnih samouprava okruga, na današnjem skupu postavlja se pitanje kako dalje realizovati ovu zamisao. Pa ja više puta sam rekao da će oni morati to da objašnjavaju svojim biračima. Nema ovo veze sa politikom, ovdje ima veze samo sa interesima čitavog ovog kraja, jer ovdje su bili prisutni i privrednici čitavog regiona, bili su prisutni i predstavnici iz susjednih republika bivše Jugoslavije, da prenesu svoja iskustva. Oni ako to ne žele da čuju iz prve ruke sa terena, onda su nešto grdno pogrešili. Podršku današnjem skupu pružili su predstavnici Ministarstva trgovine i turizma u vladi Republike Srpske i tom prilikom naglasili da bi puštanje aerodroma u punu funkciju imalo veliki značaj za istočni deo Republike Srpske, tako da je ministarstvo spremno da pruži punu podršku. Ukoliko se naravno dve vlade u svojim zajedničkim sjednicama dogovore o nekom drugom modalitetu, svakako da će to biti opcija, ali za sada smo zainteresovani da sve aspekte promocije, dakle, i dostupnosti na tržištu stavimo u funkciji ovog aerodroma, dakle, u kontaktima sa low-cost kompanijama koji će svakako imati veći interes da se angažuje na ovom aerodromu ako stavimo u funkciju i lokalitete Republike Srpske. Dakle, želimo maksimalno promovišemo Republiku Srpsku sa aspekta infrastrukturne dostupnosti turista kroz ovaj aerodrom koji je danas tema budućeg razvoja. Po rečima Ljubodraga Savića, profesora na Ekonomskom fakultetu u Beogradu, bitno je podeliti vlasništvo aerodroma, tačnije delove koji pripadaju upravi Republike i deo koji pripada upravi lokalnih vlasti. Meni se činilo iz više razloga da je veoma važno da ovaj objekat bude, dakle da vlasništvo bude i dalje u državnim rukama, a da upravljanje, znači avio saobraćaj kao drugom komponentu koja je veoma važna za razvoj ovog kraja, bude u rukama zainteresovanih opština, jer to ima nekoliko razloga. Prvo, ne treba opterećivati državu sa svim troškovima, s jedne strane. Sa druge strane, država maksimalno može odvijeniti stvar, pošto imajući u vidu da je organizovanje avio saobraćaja nešto što zahteva niz procedura i poštovanje propisa, dakle kao najozbirniji partner. I treće, najlakše će ljudi pronaći zajednički motiv da dobro funkcionišu ako toga imaju koristi. Direktor aerodroma Ponikve Saša Savić istakao je da nije bitno kakav će biti status vlasništva aerodroma. Bilo kom direktoru će biti teško sprovesti aktivnost otvaranja aerodroma. Svi ti radovi su teški, znači svi početci, pogotovo nekad se ja osjetim, verujte, kao da uvodimo struju u 18. veku. Znači veliki su otpori, dosta ljudi ne veruje u ovu stvar. Teško je objasniti ljudima ono što sam ja malo prije rekao, da nije svrha aerodroma da bude sam po sebi, da on bude profitabilan. Znači, kada bismo razmišljali o toj profitabilnosti, onda bismo mogli da zatvorimo i Narodno pozorište i muzeje, ako bismo samo gledali svrsishodnost te same ustanove. Skupu su prisustvovali i vazduhoplovni analitičari. Kada je njihovo mišljenje u pitanju, jasno je, otvaranje aerodroma može doprineti razvoju cele regije. Ako se pametno iskoristi iskustva iz cijele Evrope i poglavito iz ove regije ovdje, vjerujte mi, ovo će biti motor razvoja ne cijelog ovog kraja, nego malo šire kraja. Aerodrom Ponikve trenutno mogu koristiti vazduhoplovi generalne avijacije. Tehnički pista trenutno može da prihvati i veće avione, ali je za prihvat tih aviona neophodno ograditi aerodrom i nabaviti odgovarajuću opremu za prihvat. Prema procenama, za puštanje aerodroma u punu funkciju potrebno je 2,3 miliona evra.